Dobroveče, ja sam Adisa Dedić-Kološ, Vijesti dana. U radu sjednica Vijeća ministara i Doma naroda državnog parlamenta učestvovali ministri i delegati iz Republike Srpske. Počela druga runda razgovora o reformi izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Okončan sastanak pregovaračkog tima o zahtjevima rudara, pregovori se nastavljaju sutra. Novi soj koronavirusa Omikron predstavlja veoma visok globalni rizik od povećanja broja zaraženih. Na vanrednoj telefonskoj sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine utvrdilo je prijedlog međunarodnog sporazuma između Bosne i Hercegovine i Evropske unije o učešću naše zemlje u programu Unije Horizon Evropa, okvirni program za istraživanje i inovacije. Prijedlog ranije dogovorenog sporazuma bit će dostavljen predsjedništvu Bosne i Hercegovine na dalju proceduru. Predloženo im je i da s danom potpisivanja ovog sporazuma odobre njegovu privremenu primjenu do okončanja postupka ratifikacije. Horizon Evropa je sedmogodišnji program Evropske unije i ključan je program finansiranja za istraživanje i inovacije s budžetom od 95,5 milijardi eura. Program između ostalog finansira istraživanja o klimatskim promjenama, pomaže u dostizanju ciljeva održivog razvoja Ujedinjenih naroda, povećava konkurentnost, olakšava saradnju i jača utjecaj istraživanja i inovacija na razvoj. Ovo je prva sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine od početka blokade rada institucija Bosne i Hercegovine krajem sedmog mjeseca, na kojoj su i ministri iz Republike Srpske glasali za. Delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojili su dva predložena zaključka iz Kluba hrvatskog naroda koji se odnose na izmjene izbornog zakona kao i poziv na dijalog. Nijedan od šest zaključaka koji su predloženi iz Kluba srpskog naroda nije usvojen, pa su poslani na usaglašavanje. To je epilog prve sjednice Doma naroda koja je održana nakon četveromjesečne blokade rada državnih institucija koje su bojkotirali predstavnici iz Republike Srpske. Na dnevnom redu bila je informacija kolegija Doma naroda Parlamentarne skupštine o razlozima blokade rada najvišeg zakonodavnog organa države Bosne i Hercegovine. Bude li bilo ko u Bosni i Hercegovini krenuo da jednostrano donosi bilo kakve odluke mimo nadležnih organa predviđenih Dejtonskim mirovnim sporazumom i ustavom, mi svi zajedno srljamo u neviđenu avanturu. Zato je dobro danas da smo se okupili, da iskažemo svoje stavove i da se vratimo u okvire legalnosti. Treba nastaviti razgovarati, treba voditi dijalog. Ja poštujem vaš legitimitet i poštujem ono što vam je naložila Narodna skupština Republike Srpske, ali morate čuti i drugu stranu jer dijalog je, ponavljam, dvosmjena ulica. Mnogo puta za sve ove godine pozivali smo vas na dijalog. I mnogo puta ste eksplicitno rekli ne. Nećemo ni sa kim da pregovaramo. Čvrsto vjerujući da ćete moći sami napraviti za državu, u stvari ne vi, vi niste imali kapacitet za to, nego stranci da će vam napraviti. Trebamo vratiti na glavni uzrok i razlog zbog čega neko smatra da se ili eventualno nisu stekli uvjeti. Ja mislim da je ovo dobra tema da raspravimo o tome zašto ne krenemo u izmjenu izbornog zakona. Zašto ne krenemo mijenjati izborni zakon na način da i hrvatski narod u ovoj državi bude uistinu konstitutivan. U Sarajevu je počela nova runda razgovora o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Brojni sastanci u različitim sastavima trajali su cijeli dan. Razgovori su se odvijali u zgradi delegacije Evropske unije i rezidenciji američkog ambasadora. Posljednji su sastanke napustili lideri SDA i HDZ-a. Sve je pratila Amela Pokrić. Brojni politički lideri smjenjivali su se danas ovdje u delegaciji Evropske unije, ali i rezidenciji američkog ambasadora za pregovaračkim stolom ponovo oko izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine i ovaj put sa zvaničnicima Evropske unije i SAD-a Angelinom Eichhorst i Matthew Palmerom. Posljednji koji su napustili delegaciju Evropske unije bili su lider SDA Bakir Izetbegović i lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Delegacija HDZ-a BiH
nije željela pred kamere da komentira ishode prvih sastanaka. Lider SDA Bakir Izetbegović je kazao da stranka demokratske akcije, ali i probosanske stranke neće pristati ni na kakva jednostrana rješenja. Kaže da se deblokada federalnog nivoa mora istovremeno rješavati kao i izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Na novinarsko pitanje da li postoje neke određene vrste pritisaka međunarodne zajednice, kazao je da postoje, a da su one, kako je kazao, najmanje prema HDZ-u BiH. Slušamo i njegov izjav. Nećemo izaći u susret ničemu što je jednostrano. Dakle, moraju se uraditi izmjene i kada je u pitanju federacija. Mi imamo tu blokadu imenovanja vlade, imeno popune Ustavnog suda. Samo pogledajte koliko strategija, zakona, preko 150 takata stoji u domu naroda federacije. Te stvari se moraju riješiti. Dakle, ili će biti sve riješeno ili neće biti ništa riješeno. I Matthew Palmer i Angelina Eichhorst još jednom su kazali da nisu došli ni sa kakvim isplaniranim programom i planom za izmjene izbornog zakona, te da nastoje da se postigne kompromis. Svjesni su da postoje različiti stavovi političkih lidera, različite želje kada je riječ o izbornom zakonu u Bosni i Hercegovini. Kazali su da će ovo biti teški pregovori, ali da se nadaju da će se domaći političari dogovoriti. Slušamo i njegove izjave. Nijan i Anđelina nismo tu da bismo predstavljali ili zastupali bilo kakav plan ili bilo kakav projekat. Ono što želimo jeste, želimo pomoći političkim strankama da dođu do dogovora, želimo omogućiti da se ta dogovor postigne, da se postigne dogovor o izbornoj reformi i ograničenoj ustavnoj reformi koja je vezana uz to. Zašto? Da bi se došlo do poboljšanja funkcionisanja institucija Bosne i Hercegovine, njenog kapaciteta, da bi se provele odluke Evropskog suda za ljudska prava i Ustavnog suda, da bismo pomogli Bosni i Hercegovini na njenom putu naprijed. Najvažnija poruka koju bi ovom prilikom uputila je da nam vrijeme izmiče, vrijeme curi, da bi se osigurale kredibilne izmjene i dopune izbornog zakona koje bi se uputile u parlamentarnu skupštinu u cilju njihove diskusije i eventualnog razmatranja. Treba imati na umu i ovaj element žurnosti. Ofanziva međunarodne zajednice da se dogovore izborne reforme u Bosni i Hercegovini, dakle, vrši se još od jutros od 7 sati u zgradi delegacije Evropske unije. Sastali su se prvo predstavnici međunarodne zajednice, među njima i visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Christian Schmidt, šef delegacije Evropske unije, Johan Zatler, sa Angelinom Eichhorst i Matthew Palmerom. Nešto kasnije obratili su se medijima i predsjednik Centralne izborne komisije i koalicije pod lupom, ali i direktorica Transparency Internationala, s obzirom na to da su zvaničnici insistirali i na sastanku sa civilnim sektorom. Najviše se govorilo o transparentnosti izbora koji dolaze 2022. godine, o njihovoj provodljivosti, da oni budu, kako su kazali, fair i pošteni. Slušamo i njihove izjave. Obzirom na političku klimu u Bosni i Hercegovini i predstavnici međunarodne zajednice tražimo oduse kako bi našli mogućnost da uvjere bosansko-hercegovačke političare o nužnosti izmjena prvo ustava, a onda izbornog zakona temeljem onih ustavnih izmjena koje bi trebalo da uslijede. Nastavak pregovora očekuje se i sutra. Tačne satnice i sa kojim političkim liderima će se sastati američki i evropski zvaničnici još uvijek nemamo. Toliko za ovo javljanje. Hvala, Amela. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik u intervju za britanski Guardian poručio je Washingtonu, Berlinu i Briselu da postoje države koje će mu pomoći i lideri kojima se može obratiti ako mu Evropska unija i Sjedinjene Države uvedu sankcije. Guardian prenosi kako je Dodik rekao da bi ga uvođenje sankcija natjeralo da prihvati kineske i ruske ponude za investiranje. Čak mislim da mi se to sviđa. Ja kad odem kod Putina, on nema zahtjeva, samo kaže kako ja mogu pomoći. O čemu god smo se dogovarali, nikada me nije prevario, ja na tome mogu da zasnivam povjerenje. Isto i sa Xi Jinpingom, rekao je Dodik, koji se ovih dana, kako je nedavno najavio, treba sastati s Putinom.
Prije nekoliko trenutaka okončan je sastanak pregovaračkog tima o zahtjevima sindikata radnika rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Usvojeno je 10 tačaka, 3 nisu. Pregovori se nastavljaju sutra. Ranije danas iz Vlade Federacije Bosne i Hercegovine rečeno je da od 13 zahtjeva rudara u Federaciji mogu prihvatiti u potpunosti 7 zaključaka. Generalni direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Admiran Delija upozorio je da bi ispunjenjem preostalih zahtjeva moglo doći do velikog povećanja cijene električne energije za domaćinstva. Za federalnu vladu je 7 od 13 zahtjeva rudara potpuno prihvatljivo. Ova, kao i informacija elektroprivrede o rudnicima koncerna elektroprivrede Bosne i Hercegovine, bit će dostavljene federalnom parlamentu na razmatranje i usvajanje. Zaključak vlade je bio da se formira radna grupa koju će sačinjavati premijer, ministar, direktor elektroprivrede Bosne i Hercegovine, direktori svih rudnika i sindikat, da se sjedne i razgovara o aktuelnoj problematici. Imamo dvije tačke gdje treba izvršiti usklađivanje tačaka tehnički sa zakonskim nekim rješenjima da ne bi ušli u neki problem dodatni, a ostale su tačke o kojima treba raspravljati, dakle, na sastanku koji smo dogovorili sa sindikatom večeras. Generalni direktor elektroprivrede Bosne i Hercegovine, Admiran Delija, upozorava da bi ispunjavanje zahtjeva rudara sa povećanjem cijene uglja za 20% dovelo do velikog povećanja cijene električne energije za domaćinstva od 16 do 31% u konačnici. Ono što je izvjesno i što je činjenica i što, nažalost, evo moram sada kažem, ukoliko bi se ispunili zahtjevi sindikata na način kako su definisani u ovom zahtjevu, došlo bi do drastičnog povećanja cijene električne energije. Predsjednik sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine Sinan Husić potvrdio je za BHT1 da će doći na sastanak, a evo šta je uoči sastanka poručio. Mi imamo nikakav drugi mandat nego prihvatiti odluku po kojoj se realizuju svi zahtjevi koji su predstavljeni jučer u toku dana, ali imamo obavezu i pregovarati da vidimo do koje tačke možemo doći kroz socijalni dijalog. Dok su danas zaposlenici elektroprivrede održali protest podrške direktoru Andeli, klub zastupnika DF-a u zastupničkom domu federalnog parlamenta najavio da će na sljedećoj sjednici doma uputiti zahtjev za smjenu Andelije Đindića i federalnog premijera Fadila Novalića, a rudare su pozvali pred parlament. Iz rudnika Kreka nam je potvrđeno da rudari samo dolaze da se jave na posao, ali da ne rade, a iz sindikata da je isto i u svim ostalim rudnicima. Tokom posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini su preminule najmanje 42 osobe, 29 iz Federacije Bosne i Hercegovine, 10 iz Republike Srpske i 3 iz Brčko distrikta. U Federaciji Bosne i Hercegovine je retroaktivno prijavljeno još 15 smrtnih slučajeva. U Bosni i Hercegovini registrirana su najmanje 384 novozaražena koronavirusom. U Tuzlanskom kantonu je tokom vikenda evidentiran rekordan broj smrtnih slučajeva od posljedica zaraze koronavirusom 26. Na liječenju u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla trenutno se nalazi 140 zaraženih osoba, a 21 pacijent je u respiratornom centru. Hospitalizirano je 4 djece i 4 majke s koronavirusom. Preko vikenda, dakle, jedan skok kad je u pitanju ginekološka akušerska klinika, gdje na koju imamo 5, dakle, pacijentica, od toga 2 porodilje i 3 trudnice koje su hospitalizirane i čije liječenje, dakle, traje. Ono što je jako, da kažem, poražavajuće i ozbiljno jeste da smo imali od petka do jutro 26 smrtnih ishoda. Svjetska zdravstvena organizacija objavila je novo saopćenje u kojem navodi da je rizik od novootkrivene varijante Omikron veliki. Izdala je preporuke zemljama da prilagode mjere međunarodnim putovanjima. Za to vrijeme brojne zemlje već uvode zabrane putovanja s juga Afrike zbog straha od širenja novog soja virusa. Za samo 7 dana višestruko mutirajući soj iz Južne Afrike proširio se na gotovo sve kontinente. Iz Svjetske zdravstvene organizacije upozoravaju da nije vrijeme za opuštanje jer pandemija nije gotova.
Ako postoji jedna stvar koju smo do sada naučili, to je da ni jedna regija, ni jedna država, zajednica, ni pojedinac nisu sigurni sve dok ne budemo svi sigurni. Pojava visoko mutirajućeg soja Omikron naglašava koliko je naša situacija opasna i nesigurna. Južnoj Africi i Botswani treba zahvaliti što su otkrili i prijavili ovu varijantu. Omikron pokazuje zašto je svijetu potreban novi sporazum o pandemijama. Novi soj je registriran u najmanje 10 evropskih država. Iz predostrožnosti brojne zemlje zatvaraju granice i obustavljaju putovanja s juga Afrike. Evropska unija obustavila je sve zračne linije s ovim dijelom kontinenta. Slično su postupile i vlasti u Washingtonu, a američki predsjednik Joe Biden je kazao da je gotovo neizbježno da novi soj stigne i u SAD. Razlog za trenutnu zabranu putovanja je povećanje broja zaraženih u zemljama u okruženju Južne Afrike. Moramo ljudima dati priliku da prime vakcinu sada prije nego što se novi soj proširi svijetom. Mislim da je gotovo neizbježno da novi soj stigne i do nas, ali da niko neće oklijevati da prijavi takve slučajeve. Zatvaranje granica kritizirao je predsjednik Južnoafričke republike. Takve mjere zabrane su, poručuje, snažan udarac za ekonomiju ovog ekstremno siromašnog dijela svijeta. Pozivamo zemlje koje su uvele zabranu putovanja našoj zemlji i drugim afričkim zemljama da hitno promijene odluke i ukinu zabrane prije nego što mjere nanesu nesagledivu štetu našim ekonomijama. Ne postoji naučno opravdanje za ovakva ograničenja. Novi soj najprisutniji je među mladom populacijom u dobi između 18 i 35 godina. U tim dobnim grupama zabilježena je i niža stopa vakcinisanih u Južnoj Africi, stoga su brojni poharlili da prime prvu dozu vakcine. To me uplašilo i to je razlog zašto sam danas ovdje. Čini se da se ovaj soj širi mnogo brže, pa je moj savjet onima koji se protive vakcinaciji da to učine kako bi se naše životi što prije vratili u normalu. Dok iz Svjetske zdravstvene organizacije navode da je rizik od novootkrivenog soja veliki, on je otvorio polemiku u naučnim krugovima. Dok jedni smatraju da bi Omikron mogao značajno smanjiti efikasnost vakcina i povećati rizik od infekcije, drugi i dalje su uvjereni da vakcine pružaju visok nivo zaštite. 4 osobe su poginule, a 38 je povrijeđeno u jakom nevremenu koje je u popodnevnim satima zahvatilo Istanbul i druge dijelove Turske. Bosfor je privremeno zatvoren za pomorski promet, a brojni letovi su preusmjereni s istambulskog na druge aerodrome. Masovni ubica i osuđeni terorist Anders Breivik poslao je pisma preživjelim u njegovim napadima, kao i njihovim porodicama, javljaju norveški mediji. U njima Breivik ponavlja poruke iz manifesta koji je sastavio prije nego što je ubio 77 osoba u planiranom napadu 2011. godine. Ovakav postupak izazvao je zgražavanje tamošnje javnosti. Država je već ranije odlučila ograničiti Breivikovu komunikaciju zbog zabrinutosti da bi mogao da stigne do istomišljenika. Do 2016. godine on je poslao i primio oko 3000 pisama. Breivik je osuđen na 21 godinu zatvora. Zastupnici švedskog parlamenta u manje od 7 dana po drugi put su izabrali liderku socijaldemokrata za premijerku te zemlje. Magdalena Andersson je prošle sedmice izabrana za prvu ženu na premijerskoj funkciji, a samo nekoliko sati kasnije podnijela je ostavku jer koalicijski partneri stranke Zelenih nisu podržali usvajanje budžeta. Premijerka Andersson će voditi manjinsku vladu koju za sada čini samo njena stranka. U nedostatku dokaza sud Bosne i Hercegovine oslobodio je Miodraga Josipovića, Branimira Tešića, Dragomira Vasića, Danila Zoljića i Radomira Pantića optužbi za učešće u djelomičnom istrebljenju Bošnjaka istočne Bosne. Kako je obrazložila predsjedavajuća vijeća Minka Kreho, tužilaštvo nije dokazalo prisustvo namjere optuženih za istrebljenje. Dodala je da prisustvo policije na određenim lokacijama nije bilo dovoljno za osuđujuću presudu. Josipović i Tešić bili su optuženi za genocid, a ostali za prisilno premještanje, transport i zarobljavanje Bošnjaka. Na ovu nepravosnažnu presudu dozvoljena je žalba. Ulaganje u oružane snage Bosne i Hercegovine u interesu je svih građana i naroda Bosne i Hercegovine, poručeno je na preskonferenciji povodom 1. decembra, Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine.
Kako je istaknuto, oružane snage su ovu godinu počele inženjerskim uređenjem migrantskog kampa Lipa pored Bihaća, kada je spriječena eskalacija humanitarne krize. Navedeno je i da se godina završava dobrim vijestima, jer je Vijeće Evropskog fonda za mir odobrilo donaciju od 10 miliona eura za nabavku opreme motornih vozila za deminiranje i medicinsku podršku deminerskom bataljonu. Ove godine okončano je i sedmogodišnje učešće u mirovnoj misiji NATO-a, odlučna podrška Afganistanu. Što se tiče bilateralne odbrambene saradnje, na godišnjem nivou ostvarujemo je sa preko 30 zemalja, a najobimnija je bilateralna suradnja sa Sjedinjenim Američkim Državama. Godišnjim planovima su uglavnom obuhvaćene aktivnosti školovanja, obuke, pohađanja seminara, razmjena iskustava, bilateralne posjete i financijska podrška značajnim projektima. Ovom prilikom još jednom želim naglasiti da su jedinstvene oružane snage Bosne i Hercegovine jedina legalna i legitimna vojna sila na cijeloj teritoriji države Bosne i Hercegovine i konstantno na usluzi svim građanima u svim situacijama kako Zakon o odbrani vrlo jasno propisuje i definiše. I naravno, oružane snage Bosne i Hercegovine nemaju svoj zamjenitelj. Na posebnoj sjednici Senata Univerziteta u Banja Luci za rektora je ponovno izabran Radoslav Gajanin. Ovom prilikom Gajanin je istakao kako će fokus njegovog zalaganja i dalje biti inovacija nastavnog procesa, unapređenje međunarodne saradnje te učešće u što većem broju projekata koji se finansiraju iz fondova Europske unije, kao i postizanje veće međunarodne razmjene studenata i profesora. Gajanin je bio jedini prijavljeni kandidat na konkursu za rektora. Večeras je u Teatar Kabareu Tuzla svečano otvoren 19. TKT festival Dani akademskog teatra 2021. Festival je otvoren promocijom drame Gospođica Julija, švedskog klasika Augusta Strindberga, a potom i izložbom plakata s brojnih festivala gdje je ova drama igrala. Predstava Gospođica Julija, kojom je trebao biti otvoren festival, otkazana je zbog zaraze koronavirusom jednog od članova ansambla. Malobrojna publika u Teatar Kabareu ipak je pogledala video predstave koju režira Ida Bukvić, a u koprodukcije izvode HNK Osijek i gradsko kazalište Joza Ivakić iz Vinkovaca. Idite! Mi smo našim plakatom poručili je li moguće da vidimo taj festival uživo, je li moguće da će se on realizirati na našoj sceni i onda smo doživjeli da počne festival i da nam se otkaže predstava upravo zbog COVID-19. U Hrvatskom domu Herceg Stjepana Kosače u Mostaru u organizaciji Napretkove Mostarske podružnice predstavljena je slikovnica Herceg Stjepan Kosača nastala u izdanju Napretka iz Ljubuškog. Mostarskim mališanima šarene historijske slikovnice podijelile su mažoretkinje i glumci maskirani u vitezove Herceg Stjepana. Iz Hrvatskog kulturnog društva Napredak ističu kako su ponosni što djeci mogu pokloniti ovu slikovnicu koja ih istodobno može zabaviti, ali i educirati o povijesti te poslužiti kao nastavno pomagalo. Drago nam je da možemo po prvi puta nakon Ljubuškog imati promociju slikovnice Herceg Stjepan Kosača upravo u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača i da će publika večeras, pogotovo na najmlađa, uživati. Slikovnica koju je ilustrirao Marko Barbarić prati pjesmicu autora Zvonimira Mikulića koncipiranu na način da tri strofe govore o djetinjstvu, tri o mladosti, tri o zrelosti i tri o starosti Herceg Stjepana. Prikazao sam ga kao jedan naš uzor i na koncu konca ovaj nalazimo se u domu koji nosi njegovo ime, častimo ga slikovnicama, ulicama dajemo njegovo ime, znači to je osoba kojom se možemo ponositi. Prizori su prikazani u digitalnom obliku koji su prožeti pitoresknim pejzažima iz našeg hercegovačkog krša i tako cjelokupnom vizualnom, općenito svim prizorima daje jedan cjelokupan bajkovit vizualni doživljaj. Najmlađe posjetitelje zabavile su ljubuške mažoretkinje, učenici glazbene škole iz Ljubuškog, a najveće oduševljenje izazvali su članovi povijesne postrojbe vitezovi Herceg Stjepana odjeveni u srednjovjekovne oklope s kojima su se sva prisutna djeca željela i fotografirati. I toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji. Ugodna noć.